U istočnom Novom Sarajevu za opšte izbore registrovano je 11.257 građana. Glasalo se na 15 redovnih biračkih mjesta, te jedno za glasanje na nepotvrđenim glasačkim listićima i glasanje u odsustvu. Angažovana su i dva mobilna tima, potvrdila je predsjednik opštinske izborne komisije Mirjana Škrba-Tomić. Građani su od ranih jutarnjih sati bili na biralištima kako bi iskazali svoju demokratsku volju. Svi smo mi sa nekim nadama, sa nekim ljepšim mislima o budućnosti. Nadam se, svako ima svoje i narod nek odluči. Da će biti bolje i da ćemo uspješnije da radimo, da sarađujemo. Nisam mogla spavati kad će s vama da idem. Pa očekujem sve najbolje. Moramo da radimo, da se borimo i bolje nešto u suštini. Pobjedit će oni kojima građani daju povjerenje, a najvažnije je da izborni dan protekne mirno i dostojanstveno, poručio je Ljubiša Ćosić, nosilac liste SNSD-a za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske iz izborne jedinice 8. Ja sam predstavnik političke opcije koja je na vlasti, političke opcije koja vjeruje da radi dobre i odlične stvari za Republiku Srpsku. Nadam se da će građani dati podršku našem predsjedniku, našem srpskom članu predsjedništva. U stvari, ubjeđen sam u to, ali u svakom slučaju sačekat ćemo kraj dana da vidimo i ono što mislim da je najbitnija poruka jeste da ujutro nastavljam opet sa svojim životima. Nosilac kandidatske liste DNS-a za predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH u izbornoj jedinici 3 Aleksandar Glavaš očekuje da ova politička partija na opštim izborima ostvari izuzetno dobar rezultat. Lijep je dan, nema nikakvog razloga da svoje glasačko pravo ne iskoriste i ne daju šansu da li mladim ljudima, da li nekim kandidatima koji prvi put učestvuju na izborima i da ih zamolim samo ovaj put da ne glasaju za kandidate koji će sigurno vratiti svoje mandate, a to su načelnici, gradonačelnici i svi oni koji se kandiduju, a sigurno znamo da neće biti izabrani predstavnici građana. U opštini Istočna Iliđa glasalo se na 24 redovna biračka mjesta i jedno za glasanje na nepotvrđenim biračkim listićima. Na terenu je bilo i 6 mobilnih timova za glasanje. Marinko Božović, kandidat SDS-a za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, svoju građansku dužnost obavio u Vojkovićima i istakao da je glasao za potrebne korijenite promjene u Republici Srpskoj. Istočna Iliđa, potpuno sam siguran, će donijeti pobjedu na sva 4 nivoa i kada je u pitanju Narodna skupština Republike Srpske, Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, naravno pobjeda za srpskog člana predsjedništva gospodina Šarovića i pobjeda za našu novu predsjednicu Republike Srpske, gospođu Jelenu Trivić. U ove dvije opštine na glasačkim mjestima u osnovnoj školi Sveti Sava i u Vojkovićima zabilježena su dva incidenta, kada su lica poznata policiji pokušala da snime naočalima glasački listić. Navedeni predmet je privremeno oduzet, a o incidentu je obaviješten dežurni tužilac koji će se o kvalifikaciji događaja naknadno izjasniti.